Pod pokroviteljstvom kralja Selmana bin Abdul Aziza El Sauda, a na poziv ministra Vakufa Saudijske Arabije Abdullaha Saliha, predsjednik Mešeta islamske zajednice u Srbiji muftija dr. Mevlud Efendija Dudić boravi u Meki gdje se održava međunarodna konferencija susreti muslimanskih lidera, na kojoj su pored njega prisutni poglavari islamskih zajednica 20 država, među kojima Rejsul Ulema Husein Efendija Kavazević, predsjednik Mešeta islamske zajednice u Hrvatskoj i Sloveniji, muftija dr. Aziz Efendija Hasanović i muftija dr. Nedžad Efendija Grabus, te predstavnici islamskih zajednica u Albaniji, Kosovu i Crnoj Gori. Tokom boravka u Meki ministar Salih imao je izdvojene sastanke sa svim poglavarima islamskih zajednica, prvi put u subotu 25.6. kao i 27.6. kada je održan zajednički sastanak na kojem je ministar Salih govorio o iskrenosti jedinstvu muslimana, jedinstvu uleme i važnosti posticanja činjenica, dobrih djela, te o vremenu u kojem živimo puno velike iskušenja, posebno stavivši akcenat i nadu da će ulema uraditi odgovorno na širenju dave. On je istakao da je bilo problema u prošlosti na ovom polju, ali da očekuje bolje stanje u budućnosti. Prisutnima se obratio Rejsul Ulema Kavazović, koji se zahvalio ministarstvu i ministru Salihu na pozivu, te istakao da je jedno od najznačajnijih pitanja danas ispravno i pravilno tumačenje islama. Na zasebnom sastanku sa ministrom muftija dr. Dudić ga je upoznao sa stanjem islama i muslimana u Srbiji, prenio selame od uleme i vjernika, te govorio o realizaciji brojnih projekata, dobrim odnosima mešijata institucija Kraljevine Saudijske Arabije, čemu je najbolji pokazatelj da već treću godinu za redom Sandžak zijareti ugledna saudijska ulema i zvaničnici ministarstva. Ministar Salih izrazio je spremnost da pomogne realizaciju projekata na prostoru Sandžaka. Muftija dr. Mevlud Efendija Dudić gostovao je na saudijskoj televiziji, gdje je također govorio o stanju islama i muslimana u Srbiji, te brojnim nedaćama i problemima sa kojima se oni susreću, ali i o projektima i investicijama. Učesnici konferencije su u društvu ministra Vakufa klanjali noćni namaz u Harem i Šerifu.